Najbolji ministar u Federaciji Bosne i Hercegovine sa 3858 glasova je Damir Mašić. Damir Mašić, ministar obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine, jedan je od najmlađih članova federalne vlade. Ministarstvo na čijem je čelu Mašić prvi put je ove godine dobilo pozitivnu ocjenu federalnih revizora. Zbog zakonitog i transparentnog rada, Mašićevo ministarstvo ujedno je jedino ministarstvo u vladi Federacije Bosne i Hercegovine koje je zaslužilo pozitivnu ocjenu Ureda za reviziju institucija u Federaciji BiH. Transparentnost je ključni princip kojim se Ministarstvo obrazovanja i nauke Federacije u toku ove godine vodilo pri dodjeli novca za pomoć ustanovama predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja, kojima je odobreno 850.000 maraka. Javnim pozivima Mašićevo ministarstvo biralo i studente koji dobijaju zajmove, ali i naučno-istraživačke projekte, čije je izradu financijski podržalo. Na identičan način izabrani su i korisnici pomoći vrijedne 230.000 maraka namijenjene poboljšanju uslova rada sa djecom s posebnim potrebama. Damir Mašić rođen je 22. januara 1979. godine u Gračanici. U rodnom gradu završio je osnovnu, a potom i srednju školu. Diplomirao je na odsjeku politologije na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, pa upisao postdiplomski studij na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu na odsjeku za poslovnu ekonomiju. Damir Mašić je u junu 2001. godine ušao u predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine i bio najmlađi poslanik. Radio je kao televizijski novinar, a kasnije u dva mandata bio poslanik SDP-a u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Od 2002. do 2004. godine bio je predsjednik foruma mladih SDP-a Bosne i Hercegovine, član je glavnog odbora i predsjedništva ove stranke. Za ministra obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine Damir Mašić izabran je u martu 2011. godine. Oženjen je i ima jedno dijete. Molim ministra Damira Mašića da primi nagradu koju će mu uručiti Saša Čavrak, zamjenik glavnog i odgovornog urednika Nezavisnih novina. Hvala. Prije svega, dobar dan i pozdrav svim prisutnim. Izuzetna mi je čast, kao i svim uposlenicima Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, i zadovoljstvo što danas primam ovu i za mene i za nas veoma značajnu nagradu i priznanje. Ovom prilikom želim se zahvaliti svima onima koji su podržavali sve ovo vrijeme naš rad, koji su prepoznali i rezultate koje postižemo. Posebnu zahvalnost naravno dugujem i upućujem organizatorima ove veoma prestižne manifestacije, Nezavisnim novinama, svim uposlenicima Nezavisnih novina na čelu sa gospodinom Kopanjom. Također moram se zahvaliti i svom timu, svim uposlenicima u Federalnom ministarstvu obrazovanja i nauke, bez kojih sve ovo ovi rezultati koje smo postigli zaista ne bi bili mogući. Zahvalnost dugujem i Socijaldemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine, koja mi je dala priliku i šansu da obnašam ovu vrlo značajnu i odgovornu dužnost. Iskreno se nadam da sam je i opravdao. Na kraju želim najaviti da ćemo nastaviti i u narednom periodu sa započetim aktivnostima reforme obrazovanja i nauke u Federaciji Bosne i Hercegovine, te da ćemo kao i do sada nastaviti raditi odgovorno, pravedno, transparentno i ljudski. Nadam se da ćemo svi zajedno učiniti puno više da otklonimo sve anomalije u obrazovnom sistemu Bosne i Hercegovine koji se ogledaju prisutnim pojavama diskriminacije i segregacije, od famozne pojave dvije škole pod jednim krovom do problema roditelja i djece u Konjević polju i Vrbancima. Hvala vam najljepša.